Organizovani screening programi mogu sprečiti i do 80% slučajeva raka grlića materice otkrivajući bolest u početnoj fazi. Ciljna grupa za organizovani preventivni pregled ranog otkrivanja raka grlića materice su žene uzrasta od 25 do 64 godine. U Pirotskom okrugu screening pregledi organizuju se od 2014. godine. Prethodne godine se u Pirotu pozivu na screening pregled odazvalo 93% od ukupnog broja pozvanih žena, kaže epidemiolog dr. Radmila Zec iz Zavoda za javno zdravlje. Karcinom grlića materice je jedan od karcinoma koji se može 100% izlečiti kada se rano otkrije, odnosno kada se u prekanceroznim promenama koje se mogu videti putem Papanikolaou testa počinje dalja dijagnostika i terapija. Jedna od mera prevencije raka grlića materice, pored preventivnih ginekoloških pregleda, je i vakcinacija protiv humanih papiloma virusa. U našoj zemlji od 2006. je počela da se sprovodi baš tako na lični zahtev, tako da mi nemamo neke rezultate evidentne, ali činjenica da je vakcina bezbedna, da je dobro da se primi s obzirom da su u njoj sadržane antigeni za određene najčešće HPV viruse, s obzirom da postoji veliki broj tih HPV virusa. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice obeležava se od 21. do 27. januara. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot organizovaće sutra edukativno predavanje i podelu promotivnog materijala. Predavanje za stanovništvo u selima održat će lekari na terenu. Ovogodišnja kampanja ima slogan "Rano otkrivanje može sprečiti rak grlića materice".